Nakon što je izborom sedmog sudije nakon tri godine kompletiran Ustavni sud, sada je na parlamentarnoj većini da pokaže dobru volju i spremnost za najvažnije reforme u crnogorskom pravosuđu, a to je izbor VDT-a i nedostajuća tri člana sudskog savjeta, kaže za novu član odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu i poslanik Nove srpske demokratije Jovan Vučurović. Što se tiče upravo sudskog savjeta, zaista je nakon toliko godina da on, može se reći, i nelegalno funkcioniše, zaista je vrijeme da dođe do bilo izglasavanja ova tri nedostajuća člana sudskog savjeta ili da se taj savjet potpuno, dakle, rasformira pa da se pravi novi, dakle, imaju neke razne ideje, ali uglavnom ovo kako sada funkcioniše, to ne može dalje tako. Najbolje bi, kaže Vučurović, bilo kada bi se kompletan sudski savjet transformirao s obzirom na to da se sada dovodi u pitanje i profesionalnost njegove predsjednice Vesne Simović-Zvicer, a nakon komunikacije objavljene u medijima između nje i bivše predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice, koja je, kaže, nezakonita. No kada bi se sada krenulo sa izborom novog sudskog savjeta, ta procedura bi, ističe, potrajala više mjeseci. Rekao bi tužna priča o sudskom savjetu i u stvari priča o tužna priča o crnogorskom pravosuđu i uglavnom mislim da su se stekli uslovi da postoji i većina u parlamentu, što se i pokazalo da dođe do tih toliko nužnih promjena vezanih za sudski savjet, a nakon toga i do glasanja za izbora vrhovnog državnog tužioca. Najzad možemo da kažemo da Crna Gora funkcioniše normalno i na legalan način, jer ovo što smo gledali u proteklom periodu, a gledali smo i zarobljene institucije, i zarobljeno sudstvo, zarobljeno tužilaštvo, mislim da je vrijeme da izađemo iz jednog takvog perioda i da krenemo najzad posle decenija i decenija u period vladavine prava. Sudski savjet koji je dužan da osigura nezavisnost, integritet, ali i izbore i napredovanja u sudskom sistemu od jula 2018. je u nepotpunom mandatu. Tom tijelu fale tri člana iz reda uglednih pravnika i Skupština bi do kraja godine mogla da ih izabere. U decembru mjesecu očekujemo, dakle, nadležni skupštinski odbori su opet pokrenuli tu proceduru i već naredne sedmice će, dakle, biti prvi sastanak odbora na tu temu. Mi imamo sjednicu, da li 5. decembra, odbora za politički sistem i mislim da će se već na toj prvoj sjednici otprilike znati kako će dinamika biti, ali ono što sam i kazao, nema potrebe da se sa tim stvarima odugovlači, jer postoji dobra volja očigledno i postoji parlamentarna većina koja može doći do izglasavanja vezanog za sudski savjet, a onda i za vrhovno državno tužioca. Dakle, vrijeme nam je saveznik, ali ne treba previše da potrošimo vremena jer nema razloga. U vezi sa navodnom komunikacijom između Vesne Medenice i Vesne Simović-Zvicera u oči Medeničinog izbora za novi mandat na čelu sudstva, kontaktirali smo predsjednicu sudskog savjeta. Ona pak nije željela da da izjavu jer je u inostranstvu. Sa druge strane, oglasila se na Facebooku. Kazala je da u telefonu nema prepisku sa Vesnom Medenicom i da ne zna da li je autentična. Tvrdi da je sa Medenicom imala korektan odnos.